Dobar dan, pokažat ću vam jedan trik. Znači, prvo nam trebaju, moramo 20 karti, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sad ćemo još da 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evo jedna. Ove karte ćemo malo promiješati. Staviti ih u sredinu. I ovo ćemo još malo promiješati. Staviti ih u sredinu, na vrh. Sada, molim ovih pomagača da izbere kartu. Pošto nema pomagača, ja ću izabrati, evo, na primjer, ovo tu. To će biti sedmica karo. Stavit ćemo ovako tu i molim pomagača da izabere broj od 0 do 12, evo, na primjer, da je izabrao 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobro, ono više ne treba. Sad ćemo njegovu kartu već sedmicu kada staviti negdje u špil. Možete da ćete pomagača da pomiješa koliko puta želi. Sada, evo, ja tu ne znam koja je bila vaša karta, zapravo znam, ali nema veze. Evo što ćeš malo posjećamo. I sada, on je odabrao 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, opa, 1 dole. Ovo ćemo dobiti našu kartu, sedmicu karu. Evo, možda me niste dobro čuli jer sam malo prehlađen, ali hvala na gledanju, lajkujte, subscribeujte i doviđenja.